Dozvolite mi da otvorim javnu odbranu diplomskog rada našeg kolege Ivana Radovića. Iskoristio bih također priliku da pozdravim publiku koja u velikom broju došla danas, da pozdravi Ivana i da ukaže njemu povjerenje svojim prisustvom i svojom pažnjom. Tim prije što je negdje ovako u ime cijele komisije naše zadovoljstvo što smo članovi komisije jednog za odbranu diplomskog rada, jednog od najboljih studenata ekonomskog fakulteta i jednog od najboljih studenata u svojoj generaciji. Kao student već na prvoj godini se izdvojio brojnim aktivnostima kako onim nastavnim, tako i van nastavnim. Fakultet ga je svoje vreme angažovao kao saradnika demonstratora. Sam rad kolege Radovića je po svemu iznad prosječan. Prije svega želim da kažem da ova tema je vrlo rijetka i po prvi put se radi kod nas, znači iz oblasti marketinga. Kolega Radović je tokom svog, da kažem, svojih četvrogodišnjih studija se trudio da pokaže svoju svestranost i zaista čak u kratkom razgovoru sa njim možete vidjeti sa koliko on vještina vlada i sa koliko oblasti mimo ovih naučnih se razumije. Ko god od vas je imao priliku da vidi ovaj diplomski rad, mogao je bez sumnje da zaključi da je zaista riječ o diplomskom radu koji je iznad prosječno urađen i više nego kvalitetan. Ja i Ivan imali smo prilike da sarađujemo tokom prve godine studija na predmetu ekonomika preduzeća i tad je Ivan ostavio veoma pozitivan utisak. Nakon toga nastavili smo našu saradnju na predmetu računovodstva da bi na trećoj i četvrtoj godini Ivan bio angažovan kao demonstrator na predmetu računovodstvo. I ovo je jedinstvena prilika da se u svoje lično ime Ivanu zahvalim ovako javno na zaista velikom doprinosu koji je dao da taj predmet računovodstvo dobije onakvu formu i oblik u kojem se trenutno nalazi. Naš kolega Radović, odličan student koji je neobičan u svojim nastupima bio na časovima koje sam ja imao i vodio iz predmeta razumijenja potrošača i danas pokazao u svoj diplomski rad da je ovako različit. Ja mogu da kažem da ovaj diplomski rad može biti u njegovoj formi koji je dat ovdje ranije na bilo kom vodećem svjetskom univerzitetu. Ja želim još nešto da istaknem da je kolega Radović istovremeno član naučno-nastavnog vijeća ekonomskog fakulteta i da je i u toj svojoj ulozi bio veoma aktivno zastupajući interese svojih kolega studenata i to na jedan, rekao bih, veoma profesionalno, korektan i ljudski način. Koja je potpuno u skladu sa kvalitetom vašeg rada, koji po obimu, po fizičkom izgledu, ne samo po sadržini, odstupa od propisanih standarda na našem univerzitetu, odstupa nabolje, da precitiram. Ja sam mentor na magistarskim radovima više od 20 godina, mogu da kažem, to su bili magistarski radovi ranije po onom starom sistemu, po bolonjskom sistemu. Ovo je jedan od najboljih, među 2-3 najbolja rada u mojoj istoriji. Ja ovaj magistarski rad sam prošao je posle kojega, ja prihvatam sve to i molim ljudi u proceduru, što je reda slučaj. Moram reći da je kolega u metodološkom, istraživačkom i sadržajnom smislu prevazišao ono što mi očekujemo kada su u pitanju magistarski radovi. Dakle, rekao bih jedan cjelovit rad, hipoteze veoma dobro postavljene. Kolega je ušao u jedan dosta zahtjevan istraživački poduhvat na koji još uvijek moderna ekonomska teorija i moderna nauka, mogu reći, nije stavila tačku, odnosno nije dala za okruženi cjelovit odbor. Želim da kažem da me raduje što ovako kvalitetan kandidat brani sjajan magistarski rad pred prepunom salom
i to me ne iznenađuje. Ivan Radović je bio jedan od najboljih studenata u svojoj generaciji na našem fakultetu, odličan student među najboljima na postdiplomskim magistarskim studijama. Uz te akademske uspjehe, Ivan je veoma aktivan i u sportskom društvu Ekomen, predsjednik tog sportskog društva, i taj niz uspjeha Ivan danas kruniše odbranom svog magistarskog rada i ja sam veoma radosna što sam u komisiji pred kojom kolega Radović brani svoj magistarski rad. Mi smo kao komisija, vidjeli ste, napisali da predlažemo da se rad štampa i izražavam slobodu da mi ne podigne, da vam predložim da taj naslov bude digitalna ekonomija i marki menadžment i da već od danas radite na novoj knjizi. Srećno, hvala. Prisustvovao sam uvodnom izlaganju kandidata za kojega slobodno mogu reći da pristaje najboljem izlaganju doktorske teze. Ja bolje ne mogu da zamislim. Ako je neko imao prilike da se uvjeri u suprotno, čestitam mu, znači, ostao sam zakinut za takvu mogućnost. Imao sam prilike da čujem najbolje predavanje iz retorike kome sam prisustvovao. Iako se retorikom odavno bavim, čak sam i profesor i autor nekoliko knjiga u toj oblasti, ja bolje predavanje iz retorike čuo nisam. I može li mentor zamisliti veće priznanje svom radu od onoga kojeg je demonstrirao kandidat večeras, ovako izlažući, odnosno objašnjavajući svoju temu? Ja mislim da ne može. Govoriti o Ivanu Radoviću kao saradniku na tezi na kojoj je radio poslije ovoga što je demonstrirao u svom uvodnom izlaganju je sasvim suvišno, jer je on pokazao da je savršeno ovladao metodološko-teorijskom stranom čitavog posla, da materiju kojom se bavi poznaje savršeno i da je dostigao zadivljujući stepen u mogućnosti njene racionalne, uvjerljive, lijepe eksplikacije, boljih, laskavih ocjena od tih na tu temu ja izreći ne mogu, a ove mislim da nijesu na nivou onoga što je on pokazao. Pa ću zato svoju priču večeras završiti uz iskazivanje istinskog oduševljenja onoga što on napisao, a u što sam se uvjerio čitajući završnu varijantu njegovog grada i onoga što sam večeras čuo. Ja ga znam kao jednog savjesnog i profesionalnog mladog čovjeka koji radi na fakultetu. Ali večeras sam upoznao jednu drugu dimenziju, jednog sjajnog govornika, jednog vrsnog intelektualca, jednog čovjeka koji od hipoteze pa do zaključka na pravi način završio svoj magistarski rad. A ova tema bila je inspirativna i zahtjevna, zato što je ona jedan amalgam pravnih, političkih, filozofskih i drugih disciplina.
ovaj rad odiše jednim lijepim stilom, jednom lijepom rečenicom, jednom skladnom upotrebom svih metoda i jednom razuđenom sistematikom. A kaže se, ko razlikuje, taj razumije. Ivan je to potvrdio na najbolji mogući način. I na kraju da ne zaboravim, jedan detalj koji ne dotiče sadržinu rada, ali dotiče formu, načina oblikovanja, opremanja ovog rada. Ovaj rad je savršeno opremljen. Sve ove godine, dok sam radio i bio u komisiji za magistarske i doktorske radove, nijesam vidio ovakvu obradu rada, ovakav nivo postignute preciznosti, lekture, redakture, tehničke opremljenosti. To je samo zaokružio ono što je sjajna sadržina ovakvog rada. Dobro, evo smo u završnoj fazi odbrane. Mi smo se malo duže zadržali. Doduše, zadržali smo se u jednoj polemici oko toga da li 10 ili 10 plus, pa pošto su pravnici utvrdili da ne može 10 plus zbog propisa, onda smo morali da ostanemo na 10. I naravno, sa ovim je stekao zvanje magistra državnopravnih studija. Proces disertacije pokazuje šta sve je potrebno da jedan kandidat postaje zreli naučnik. I mogu da kažem da za ovo razdoblje Ivan postao, ja mislim, zreli naučnik i da je pred njim jedna, ja mislim, ako će tako da odluči, jedna bogata karijera naučnika i profesora. Nije samo odličan naučnik, nego je i veoma, veoma, kako kažem, što smo rekli, dobar čovek, što ja mislim etičan, što ja mislim moralan i ja mislim da ima velike mogućnosti u nauci. Žao mi je što se doktorati ne ocjenjuju, jer bi ovdje grad ocjena bila nešto više od onih uobičajenih, ali ste pokazali nešto što sam primijetio kod nas ranije, to je upravljanje pažnje. To ne znači da bi ovi ljudi zviždali da to niste uradili, onaj na času i ovdje danas. Upravljanje značenjem, znači ubijedili ste se vi svojim izlaganjem u jednoj kratkoj formi, povjerenjem, ne samo od rodbine, kumova, prijatelja, nego svi koji sjede u ovoj sali, i što je jako bitno, upravljanje sobom. To je najteži dio posla, ja sam radio sa puno mladih ljudi, prošao sam svijet, bio na najprestižnijim fakultetima, to je najteži dio posla. Kolega Ivan je odgovoran, marljiv, čestit, vaspitan i obrazovan. Na ponos porodici, a bogami i ekonomskom fakultetu, a i univerzitetu, nadam se da će mlade kadrove gajiti. Ovo sam rekao na osnovu dugoročne saradnje, jer sam ga zapazio kao izuzetnog studenta. Ja sam ubijeđen da za rad kolege Ivana Radovića nije bio potreban nikakav kompjuter za probu. Mogao je kompjuter da se odmara, da se ne pali. Opšti zaključak, a autor nije uradio samo doktorsku disertaciju, nego je u ovoj oblasti jedno kapitalno djelo. I molim vas, moja topla preporuka za obavezno objavljenje rezultata odmah po odbrani. Aplauz govori sve.
ogroman izazov. Tako da ta knjiga doktora Radevića je vrlo važna. Vrlo važna. Pošto od toga može zavisiti kvalitet našeg života i koliko dugo ćemo živjeti. Hvala i želim sve najbolje, da sve to bude uspešno i samo dalje, profesore, očekuju sve najbolje od vas. Hvala.